Marijači tradicija se u Meksiku pojavila u 19. vijeku i proširila u Kaliforniju, stigavši do Los Angelesa, jednog od najvećih urbanih centara marijači muzike izvan Meksika. Neki muzičari sviraju u restoranima. Drugi se okupljaju na trgu u blizini centra Los Angelesa, na po njima nazvanom Marijači trgu, i čekaju da ih neko unajmi. To je moj posao, jedini posao kojeg sada imam i kojeg radim 54 godine. David Martin i ostali muzičari se oblače u tradicionalnu čaro odjeću i redovno dolaze na Marijači trgu u nadi da će ih neka porodica unajmiti da sviraju na vjenčanju ili za neko drugo slavlje. Međutim, David kaže da se opadajuća ekonomija odražava i na njihov posao. I to veoma, veoma jako. Posao je opao za preko 50%, to je veliki pad i zbog toga su se neki marijači vratili u Meksiko. Mnogi su jednostavno napustili, a preostali jedva opstaju. Od ovoga se ne može živjeti, ja uz ovo imam redovan posao, kaže Carlos Pacheco. On radi na aerodromu i kao marijači nastoji ostvariti dodatnu zaradu da bi mogao kupiti kuću. Kada ljudi manje zarađuju, to se odražava i na nas, jer imaju manje novca, prave manje zabava i ne traže muzičare. David Martin kaže da je u vrijeme dobre ekonomije obično 8 marijači muzičara sviralo na zabavama. Sada je standard 5, to je teško. David kaže da je slabija ekonomija za njih otvorila i novi problem. Neki marijači sada manje naplaćuju, neki su slabi izvođači i ostavljaju loš utisak o svima nama, pa ljudi misle, oh, oni nisu dobri muzičari i nećemo ih angažirati. On kaže da su nedavno neki muzičari osnovali marijači sindikat. Njihovi članovi obećavaju da neće pristati da sviraju ispod $50 po satu, ali su drugi spremni da rade za manje. Ako ne mogu dobiti pravu cijenu, ja ću pristati na $5 ili $10 manje, to nije velika razlika. Međutim, Carlos Pacheco kaže da ga plaši da će se ljudi naviknuti na nisku cijenu, pa neće htjeti da plate više ni kada se ekonomija unaprijedi.